Dobro veče, ja sam Jelena Drača, ovo su Vesti dana. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov posjetio je Srbiju u sklopu obeležavanja 180 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa, a na dnevnom redu njegovih razgovora sa srpskim zvaničnicima su i aktuelna politička pitanja i trenutno stanje bilateralnih odnosa, situacija u regionu i ekonomija. Zvanična Moskva snažno podržava politiku Srbije po tom pitanju i ne priznaje jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova. U toku prošle nedelje od posljedica komplikacija izazvanih malim boginjama preminula je zdravstvena radnica, koja je radila kao razvođač pacijenata na klinici za endokrinologiju Kliničkog centra Srbije, potvrđeno je u toj ustanovi. Od početka epidemije morbila na teritoriji grada Beograda od 7.500 zaposlenih u Kliničkom centru Srbije utvrđeno je 25 obolelih. Među obolelima su lekari, medicinske sestre, laboratorijski rentgen tehničari i pomoćno nemedicinsko osoblje. U Kliničkom centru Srbije preduzimaju sve standardne mere prevencije protiv širenja infekcije, te se pretpostavlja da su oboleli zdravstveni radnici inficirani van Kliničkog centra Srbije. Direktorka Kancelarije za ljudska i manjinska prava Suzana Paunović čestitala je građanima Srbije Međunarodni dan maternjeg jezika, navodeći da je u 42 lokalne samouprave u Srbiji u službenu upotrebu uvedeno 11 manjinskih jezika i njihovih pisama, saopštila je Kancelarija. Svi putevi na teritoriji opštine Stara Pazova su prohodni. Mehanizacija javno-komunalnog preduzeća Čistoće je tokom noći i jutra na terenu, tako da su lokalni putni pravci čišćeni prema prioritetu. Mehanizacija i radnici čiste sneg i sa trotoara po prioritetima, a soli i rizle ima u dovoljnim količinama. Iz Čistoće prenosimo apel svim učesnicima u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise, da se ponašaju u skladu sa uslovima saobraćaja, voze prilagođenom brzinom i održavaju rastojanje i odstojanje. Poljoprivredni proizvođači sa teritorije opštine Stara Pazova upoznali su se sa merama koje pruža IPARD program, koje se odnose na principe i mehanizme funkcionisanja samog programa, investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdistava i preradu i marketing poljoprivrednih proizvoda i proizvoda ribarstva, kao i ulaganja u ruralnu ekonomiju. U okviru predavanja koje je organizovano u maloj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi, zahvaljujući Odeljenju za poljoprivredu, poljoprivrednici su se upoznali sa procedurom konkurisanja za IPARD i izradom biznis planova u okviru samog programa. Rezultati ispitivanja sprovedeni u školama na teritoriji Staropazovačke opštine pokazuju da kod više od četvrtine dece postoji sumnja na zavisnost od interneta. Ovim preliminarnim istraživanjima bilo je obuhvaćeno 1177 osnovaca i srednjoškolaca. Internet zavisnost je po simptomima, kažu stručnjaci, identična zavisnosti od narkotika, alkohola, kocke i sl. Lečenje traje 2 godine, a problem zavisnosti od interneta je u poslednjih 5 godina u velikom porastu, kaže primarius dr. Ivica Mladenović, načelnik klinike za bolesti i zavisnosti Instituta za mentalno zdravlje u Beogradu, koji je bio i predavač na predavanju o prevenciji bolesti i zavisnosti koje je danas organizovao Crveni krst Stara Pazova. Učenici 4. i 6. razreda osnovnih škola sa teritorije opštine Stara Pazova do kraja aprila imaju mogućnost da učestvuju literalno likovnom konkursu u okviru projekta Osnovi bezbednosti dece, koje se realizuje zahvaljujući policijskoj upravi u Sremskoj Mitrovici i upravi za obrazovanje grada Sremska Mitrovica. Teme sa kojima učenici mogu učestvovati na konkursu su: usporite pored škole, deca vas mole, policajac, čuvar mog detinjstva, prijavi nasilje, ne trpi, ne boj se, škola bez droge i alkohola, klikni pametno, surfuj bezbedno, ljudi nisu roba, stop trgovini ljudima, vatrogasac, spasilac i zaštitimo se od šumskog požara, poplave, elementarnih nepogoda, zemljotresa. Likovni radovi mogu biti uređeni u svim tehnikama i formatima, kao i od različitih materijala, dok se literalni radovi šalju u 3 primjerka. Svoje radove sa podacima učenika i kontakt telefonom slati na adresu policijske uprave u Sremskoj Mitrovici, Trg Ćire Milekića broj 1-22000 Sremska Mitrovica, sa naznakom za portparola. Po 5 nagrada u obe kategorije bit će dodeljeno tokom poslednje nedelje u maju. Srbija je sinoć izabrala svog predstavnika za pesmu Eurovizije u Lisabonu. Boje naše zemlje će braniti Sanja Ilić i Balkanika sa pesmom Nova deca. Njihova pesma je također na YouTube-u bila najslušanija prethodnih dana. Na Beoviziji smo mogli čuti 17 izvođača, među kojima su bili Rambo Amadeus i Beti Đorđević, Maja Nikolić, Srđan Marijanović, Ivan Kurtić, Saška Janković, Daniel Pavlović i drugi.
Marija Malić, članica streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, na evropskom prvenstvu Đeru osvojila je bronzanu medalju nastupajući za reprezentaciju Srbije u juniorskoj konkurenciji. Ona je u finalu upucala 226,9 krugova, ali je blistala u kvalifikacijama u osnovnom delu i postavila novi evropski i svjetski rekord. Pucalo se po novim pravilima, a Marija Malić je upucala 625,7 krugova. Nastupala je u disciplini vazdušna puška, a pucalo se sa 60 metaka. Malić će sutra nastupiti u ekipnoj konkurenciji u dresu reprezentacije Srbije. Selektor juniorske reprezentacije Srbije je Saša Iker, trener streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove. Vreme sutra oblačno i hladno sa snegom i kišom, jutarnja 1, maksimalna dnevna 6 stepeni. Sa vremenskom prognozom završamo vesti za 21. februar. Hvala vam na pažnji i ostanite uz kanal Radio Televizije Stara Pazova.